أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وعلى الله جل شأنه غسبدار svih svjetova neka je salavat i selam blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu plemenitu i čistu porodicu na njegove ashabe i na sve borce, stražare na Allahovom dželešanuhu putu. Draga omladino, braće i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu dželešanuhu koji se počastio Ramazanom, iftarom, teravijom, Kur'anom, postom, svim blagodatima Ramazana koje ne možemo nabrojati, ako je sigurno vjernik osjeti posteći, učeći Kur'an i Kerim, osjeća tu ljepotu Ramazana. Kaže poslanik selam, to je poznati hadis, ali trebamo često se toga posjećamo tog hadisa, da postač ima dvije radosti. A to je, dakle, kad iftari, prva radost, a druga radost je, kaže, susret sa Allahom Đelešanuhu. Ovaj susret sa Allahom Đelešanuhu, koji je to? Dakle, naravno, tamo kad dođemo, jeli, kao što se obradujemo iftaru, postijemo, pa se obradujemo braći, sestrama, pa eto, radost je kompletna, jeli, ramazanska, ali taj susret, da o njemu razmišljamo, da on je, da ga pokrenemo na ovom svijetu ovdje, učeći Kur'an i Kerim. S kim se mi susrećemo kad učimo Kur'an i Kerim? S kim razgovaramo mi tu? U namazu, s kim smo u namazu? Da se malo preispitamo koliko nam je radost u namazu. Koliko nam je radost ako učenje Kur'ana Kerima. Ono lijepi taj naš bosanski adet su ove mukabele, kad možemo da iskoristimo priliku. Sad smo mukabele iz svog džemata došao vamo. Dakle, ono, ljepote Kur'ana Kerima, jeli, tog samog džuza, stranice, dakle, jednostavno osjećamo neopisivu snagu da za Ramazan možemo da proučimo ono, mnogo više Kur'ana nego mimo Ramazana. Svako to osjeti. Čak i hafiz Kur'ana kad je kaže, lakše im je mnogo nego mimo Ramazana. Taj susret, ta radost, Allah Đelešanuhu Ramazanom želi da nam probudi. Allah želi da u nama, dakle, da nas potakne postom i svemu što radimo za Ramazan, upravo da nas potakne, da razmišljamo o toj radosti, koliko se stvarno radujemo, jeli, da saznamo nešto iz Kur'ana, da proučimo neki harf, da izgovorimo neku rečenicu, da kažemo neki ajet, da proučimo nešto tako dalje. Prilika je taj susret sa Allahom kroz učenje Kur'ana Kerima da sebe nađeš tamo. Učeći Kur'ana Kerim, Allah nam govori o nama samima. Allah nam, dakle, navodi primjere. Danas je, dakle, u Mukaveli bio primjer Musa, a.s. kroz suru Taha. Musa, a.s. koga Allah Đelešanuhu u Kur'anu najviše spominje. Musa, a.s. tog poslanika. I suri Taha, ono, većinski sura Taha govori upravo počinje Taha, a Taha je ime Muhammeda a.s. Pa mu kaže Allah, nije ti Kur'an objavljen da se mučiš, nego da ti bude lahak. A onda mu govori priču o Musa a.s. pa o sihirbazima, kako su oni pali na seđdu, kad je Musa a.s. na tom dvoboju bio. Pa Allah spominje, dakle, razne primjere, a kroz tu suru nam Allah džšanu podcrtava često zikr. Ime Kur'an i Kerima, zikr. Pa u jednom ajetu kaže Allah, eki mislate da zikri. Kad kranete Ramaz, da vam Allah bio stalo na um. Pa onda govori Musa i Salamu i Harunu, idite, kaže, zovite Faraona i nek sa vam ja uvijek na umi. Dakle, uvijek zikr činite, dakle, u pozivu Musa i Salamu zikr činite. Pa tamo pred kraj sure kaže Allah, ko ostavi zikr, ko ostavi zikr, ko ostavi Kur'an i Kerim, kaže, teškim će životom živjeti na ovom svijetu. Brati i sestro, kad god ti je neka teškoća u životnom svijetu, nešto ti je dotako teško, nešto ti se deši teško, a malo zapostavio si Allaha, malo si smanjio dozu zikra. Nije zikr samo u namazu, nije zikr samo u iftaru, nije zikr samo u teraviji, zikr je stalno. Pazi, da ti Allah kaže, bude stalno na um, da spominješ Allaha stalno, koliko god možeš više da Allaha spominješ. I osim toga da će biti teška, kaže, ono, teške će, dakle, životom živjeti, na onom svijetu će biti proživljen, kaže, slijep. Allahumma salli wa sallam. Slijep. Pa će pitat, kad bude proživljen, kaže, Allahu, što si me slijepog oživio kad sam vidio, imao sam vid.
vidio sam. Pazite, ovo kad Allah spominje u Kur'anu Kerimu vid i sljepilo i tako to, nemojte misliti da je to ovo. Jako vidno napominje, nemojte uopšte pomisliti da je to ovaj sljepilo u glavi, ove oči koje mi gledamo na ovom svijetu. To se odnosi na sljepilo srca. Na sljepilo srca. A onda će on kazat, pa vidio sam misleći, pošto je on mislio da je samo ovo vid, pa je zaboravio na zikrullah, jer je mislio da je samo dakle ovo vid, pa je zaboravio dakle da je spominje Allaha, onda će biti pozdjev slijep, pa će Allah kazati, ne, isto tako. Isto tako si ti i bio. Na šta mu ga Allah upućuje? Upućuje ga na Allah, na to sljepilo, bio si ti slijep, vidio si ti očima ovim, ali si bio slijep na moje ajete. Pa će ga Allah proživiti slijepim. Hvala Allahu kad nas Allah počastio to ljubomorno čuvajte omladino, dakle post, zikr, alkovu što imate zajedničko druženje, dakle sve što vas na Allaha podsjeća, ljubomorno čuvajte to, ne ostavljajte. Također, u suri Merijem, pošto je i to također dakle, današnji džuz bio, postiću vas sebi prvo vas na ajet u kom Allah spominje post. Merijemu, koja nas uči kako treba da postimo. Subhanallah. Mi da znamo da je post, da je ne jedemo, da ne pijemo, da je tako to tako što postimo, čekamo iftar da i tako da. To je dakle post, a hvala Allah kad je Allah dao djeci da mogu posti tim postom. Nezgodno je da insan samo tim postom posti, a već je odrastao. Dakle, to je početak posta da postimo djela i pića. To je početak posta. Taj post nas uči da postimo dalje. Evo, Merijema nas uči tom drugoj vrsti posta. A to je, kaže Allah tamo, kad je rodila Isa alaih salama, rodila Isa alaih salama, daleko od svijeta, rodila sama, nema, znaš, no, kada trijeska je palu, pa je Allah dao dakle, da ima i vodu i da jede. I kaže Allah, jedi, pi i budi vesela. Ako Allah preodajete, jedi, pi i budi vesela. I kaže, ako sretneš kakvog čovjeka, recimo, ja sam se zavjetovala da ću postiti. Saumen. Inni ne da li to rekli Rahmane, saumen, kaže Allah. A završava ajet, ono u smislu da ću šutit, neću ništa govoriti. Tako završava ajet. Ali ovaj dio ovdje, prevedeno je ovdje u Korkutu, znači ono, zavjetujem se da ću šutit, neću ništa govoriti. Bukvalan prevod. Zavjetujem se da ću postit, neću ništa govoriti. Znači, Allah nas kroz Merijemu uči ovdje o tom postu, dakle, govora. Koje govora? Dakle, ako ti kažeš da si rodila, a muža nisi imala, šta će reći on? Znači, tu tajnu koju ti Allah dao, da možeš svakim dijeliti, znaš no, dijeliti s kim imaš. Pogotovo da postimo od ružnog govora. Ovdje se Merijema nije ta koja je ružno govorila, pa je Allah dao da šuti. Nije ona ta koja je ružno govorila. Nego da sakrije ono što je Allah njoj otkrio, što je tolika tajna do kijametskog dana. Iz te tajne je nastalo je kršćanstvo. Pazi, od tog rađanja nastalo je, dakle, na kršćanstvo. Koji rađanja? Rađanje Isa alejhis salama bez oca. Nije imao babu. I ona, naravno, da bi ona bila spremna podnijeti sve ljage koje kad dođe s bebom, s Isaom, među njih, ona je morala da nauči da šuti. Što mi ne možemo da podesemo ljage u smislu da samo da se malo prispitamo koliko postimo tim postom. Ako te kaže ružnu riječ, a ti ne možeš da saboriš, odmah sa njega ljutiš. A samo ti kaže ružnu riječ, naravno, pogriješi ono što je kazao ružnu riječ. Ali ti nema snage da otrpiš, pa kaže poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Muhammede, ti otrpi to što oni te pričaju. Otrpi, nemaš potrebe se obazirat na to što oni pričaju. To je dakle jednostavno njihov govor, a ti imaš svoj sistem, svoj put koji ideš. Obzirom da je sutra na večer se obilježava 17. noć Ramazana i to je Lejle i Bedr, kod nas, jel, tako ga mi zovemo tu noć Lejle i Bedr, da se podsjetimo na tu bitku. Na tu bitku. I zanimljivo, ta bitka je bila u Ramazanu. Kako je nas Allah počastio, mi iftarimo, družimo se, sjedimo, uživimo teraviju, pa ćemo kasnije na kahu, pa daš, Allah nam dao da vidimo. Ne znam, u Ramazanu imamo takav. Ono su ratovali. Rat bio u Ramazanu. I to rat, kakav rat? Nisam kanio historijski spominjati koliko je njih bilo, koliko je, znamo da nije bilo mnogo manje, da je to čudo bilo, ne opisamo, samo ću te ajte spomenuti, znači kako se, o kakvom se čudu da se radilo u bici na Bedru. Ali prije toga nešto počnemo, dakle, o tom govoriti,
hadis koji mi je bio, dakle, ono, podstrek da razmišljam malo o Bedru, jeste hadis koji govori o stražarenju. Da se Allah nagradi kad god stražarite na Allahovom putu. U kom smislu stražarite? Sad nama nije Allah dao da stražarimo ono, u ratu, znaš, straža, pa ono, postavi se tamo neko da čuva na granicama i tako. Ali ti stražariš nad džematom, stražariš nad nekom aktivnosti, stražariš, dakle, znaš, pomažeš nešto u vjeri. Znači, ti stražar, dakle, znaš, no, u pomoći, podršci onim robovima Allahovim koji šire misiju poslanika Resala. E, ta straža. Jer se može misliti na stražar bukvalno kad je rat i kog čuva na straži, dakle, ono, liniju, a i na stražara koji je u miru. Pazi, da vas ne pitam, je li danas ratno stanje? Nije ovo fizički da se tučemo, nije. Ali i te kako je ovo ratno duhovno stanje kroz ovo što se dešava. Pa kad uđemo u džamiju, ovaj mihrab, inače, jel da u svakoj džamiji postoji mihrab, a mihrab znači ratište. Vidimo, mihrab znači ratište. Evo Hazreti Marijama koju spominjamo, da nas je džuz bio. Dakle, ona je bila u mihrabu. Pazi, u mihrabu bila. I kaže, kad bi Zekrija ušao kod nje u mihrab, u njeno ratište, u njen dom, ona je, taj znak mihraba, to je samo, dakle, mihrab, kao podsjetnik svakom ko uđe u džamiju, a mihrab dočeka, a tamo ulazi onaj ko predvije namaz. U stvari, vi ste u svom mihrabu gdje god da jeste. Vi ste u svom, onom, što u mihrabu? Mihrabu, ratište je mihrab. Mjesto rata. Kojeg rata? Protiv sami sebe. Te svega onoga što ometi i ometa od negativnih osobina. Malo zavidiš, malo holiš, malo ti imaš viška govora, malo imaš, dakle, viška emocija, osjećaja, malo imaš, dakle, tračiš vrijeme, znaš, malo si se uspavao. Sve su to, dakle, stanja protiv koji se moramo boriti kao vjernik. Zato je post. Da nas nauči toj pravoj bitci sa sobom. Pa i Bedr i svaka druga bitka, to spominje se, jel da je poznato, kad se došli, kaže, iz bitke, pa je rekao poslanik, salam, došli smo iz male bitke u veliku bitku. Poslanik zove malom bitkom to ratno stanje, evo, Bedr, Uhud, sve tam, ja znači, došli smo, kaže, u veliki džihad. A koji je veliki džihad, Boži poslaniče? Kaže, borba sa samim sobom. E, da pročitam taj hadis koji mi je bio sebe, da malo razmišljam oko toga, tog stražarenja. Koliko znači bdjet nad nekom aktivnošću, bit uključen, dakle, jednostavno u zajednicu, rad nešto, ono, sa darom koji tebi je Allah dao. Koliko je to bitno? Osman radijallahu anhu prenosi ovaj hadis. I kaže ovako, Osman govori, kaže, tajio sam od vas jedan hadis. Kaže, ono, znao sam ga, ali vam nisam govorio. Koji sam čuo, kaže, od poslanika, alejhi selam, kaže, bojeći se da se će, kaže, nešto sa mnom, kaže, složiti. A sam, kaže, ipak odlučio da vam ga kažem. Kaže Osman radijallahu anhu. Pa neka svako za sebe uzme što želi. Pa on veli, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je kazao jedne prilike. Jedan dan bdijenja na granici, na Allahovom putu, vrijednije je nego 1000 dana provesti na nekom drugom mjestu. Subhanallah. Ovaj hadis bilježi Tirmizi, a hadis koji bilježi Muslim i Tirmizi također, isti tekst, samo mala razlika, kaže ovako, jedan dan bdijenja na granici, na Allahovom putu, bolji je od posta mjesec dana. Muslim bilježi hadis. I noćnog, kaže, bdijenja u njemu. Onaj ko umre, preseli, bdijući na granici, bit će sačuvan kabrskog iskušenja, a njegovo će djelo biti uvećano sve do smaka svijeta. Bitno je da razumijemo još jedan put, dakle, ovo bdijenje na granici. Brinja, šta to znači na granici? Ja i ti moramo postaviti granicu svog ponašanja. Do ovdje, ma granica. Kad je tamo u hadisu, prvi pogled ti je dozvoljen, drugi ti je zabranjen. Znači, prvi pogled i onda je granica. Imaš granicu da ne bi pogledao drugi pogled. Znači, imaš li ti granicu u životu dokle možeš ići, dokle možeš govoriti, dokle možeš. Dakle, granica svog ponašanja. Šerijat je, kako bih rekao, ko neka granica. I ko poštuje šerijat, ko je, dakle, ono, privržen šarijatu, on ima granice u životu. E, kaže, bdiješ na tom granicom da sačuvaš sebe od svega negativnog, da vjeru uspostaviš, da se sačuvaš, da imaš granicu prema haramu. Slušaj, haram tamo, granica ovdje. Ja sam mamo. Ne želim tamo da ulazim.
Čim ti uđeš tamo, prođeš granicu, gotovo je. Kaže Allah u Kur'anu, kaže, oni granice zla prelaze. Ha, oni koji čini haram, znači, oni kaže, granice zla prelazi konkretno u ajetu, onaj koji ima, na primjer, ženu, a traži drugu ženu, ljubavnicu. Ima muža, a traži nešto drugo. E kaže Allah, granice zla prelaze. Ima svoje, a on dalje prelazi. Ova riječ, granica, kaže se rabitu, Allah džanu u Kur'anu, našao sam jedno mjesto gdje Allah kaže o vjernice pa rabitu, također imam suri Kehf nekoliko puta, ono, ta riječ rabatna i tako, naš, ali ovdje rabitu, bukvalno kao naredba, ono, stražarite. U ajetu Ali Imran sure, zadnji ajet sure, kaže Allah, ja ejuheladine amen uspiru wa sabiru wa rabitu wa takullah lalekum tuflihun. Kaže Allah, o vjernici, budite strpljivi. Ovdje odmah kažem, četiri su uslova, ako hoćemo da postignemo ono što želimo. Prvo, budite strpljivi. Isbiru o sabiru. Dva sabora neka, jel da? Isbiru o sabiru. Sad, ma razlika. Kažu komentatori ovdje, ono, budite strpljivi, a ovo sabiru, ono, budite takmičari u saboru. Ono, vi prvi pokazan sabor. Znači, ono, u komunikaciji s ljudima, ono, ovaj drugi je o sabiru, onaj koji prvi o saburi. Pa onda na drugi je on sabura, onako, jer i on mora saburat. Ali ovaj koji pokaže prvi sabur, e, on je o sabiru. I kaže Allah verabitu, a verabitu znači bdijte nad granicama. Uzeh nao rječnik arapskog jezika i dakle nađo šta još znači rabitu. Prevedeno je bdijte nad granicama, a znači također biti spreman. A, jesi spreman u onom u čemu da radiš? Koliko si spreman? Spremaš li se za misiju da širiš poslanikovu misiju, ne znam, mladici? Imaš li spremnost za to, a želiš, hvala Allah, želiš da budeš upotrebljen na tom putu da širiš misiju poslanika Esala. Spremaj se. Rad na sebi, spremaj se, rabi tu. Stražaran ti na tom ponašanju i na toj pripremi da budeš upotrebljen na Allahovom putu. Rabi tu. Također znači rasporedi se. Znaš, kad skupa neko nešto radi, dobro se rasporedi, znaš, no. A i to znači jel, stražar ovdje. A jel, ono kad sad pravite iftar, jel, kako lako napraviti iftar kad zna ko šta radi. Rasporedili se. Ti što, znaš, ide posao, ljepota. Znam si 100 ljudi koji kad imaš, a ono znaju ko šta radi. A neko koji ih vodi, samo kada je to trebao raditi. Poslanik je imao 313 haba, pobjedili 3 puta jaču vojsku takvih. Stražara koji su na Allahovom putu bili. Ti takvih, ono znaš. Šiframa ste prepoznavali, znaš. Ne samo da su dan ruku, znali su u trenutku kad poslanik sam pokrine ruku, znaju šta treba raditi. Tako su bili. Znači također veza, ovo rabitu znači veza. A, veza? A koja je veza? Veza među nama. Što mi stajemo u saf? Pa kažemo, popunite, izbijte safove. Uslov za namaz je da budu safovi popunjeni, izbijeni. Zašto? Zašto popunjeni, izbijeni? Ne bi se naučili u životu da se dušom posafamo. Da se dušom posafamo. Džaba nam saf, vjerujte mi omladeno, džaba nam saf u džamiji posafam dobro jako ako ne radimo na tome da se dušom posafamo. Zbog toga jesmo skupa da zgovaramo, pričamo, zato je Ramazan i ovo druženje, dakle, i dersovi, i džuma, sve to sa ciljem da se duše usafaju, uravnaju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji korak kojeg čovjek može napraviti je korak koji, kaže, onaj popunjava saf. Fizički. A vamo duhovno? Onaj ko na sebi nešto uradi, da se uveže s bratom i sestrom. Nema bolje koraka u životu koji kad napraviš da se s nekim upoznaš, da se udružiš i napraviš neki dogovor da razi. To je najbolji korak. To je taj saf. Također, znači, ovo reći rabitu, isposnik. Neko koji je, dakle, predan posebno. Mudrac. A od toga je i udruženje. E ta spremnost, braći i sestre, ta spremnost ashaba prije bitke na Bedru vidjela se upravo kroz tu Allahovu pomoć koju su dobili onaj melekima. Znači, ta njihova spremnost, stražarenje, ta njihova uvezanost, ta njihova, dakle, raspoređenost, to njihovo udruživanje, imanski govoreći, Allah im zbog toga šalje meleke kao podršku u toj bitci. Pa kaže gospodar, Allah vas je pomogao na Bedru, ovo je prijevod ajeta,
kad ste bili malobrojni. Zato budite Allaha svjesni da biste bili zahvalni. Kad si rekao vjernicima, zar vam neće biti dovoljno da vas gospodar vaš sa 3000 meleka poboć pošalje? O, 3000 meleka. A onda kaže Allah, ono kaže poslanik, hoće, dovoljno će biti 3000 meleka. Ali kaže Allah, a ako budete izdržljivi i poslušni, dvije osobine, izdržljivi i poslušni, Allah će vam u pomoć poslati 5000 meleka i to sve obilježenih. Ono već je obilježeno, znači se našno koji su našno, taj zna koji je. E, kako li to, kako li je to obilježavanje Allahu meleka? Allahume salli veseli. Ha, 5000 meleka, kaže, i to obilježenih meleka. To je Allah učinio da vas obraduje i da, kaže, time pouzdanje u srca vaša ulije. A pobjeda dolazi kad je samo da Allaha silnog i mudrog. Pazi, Allah je to uradio da ulije pouzdanje. E, nama treba ulijevanje pouzdanja. Malobrojen si, slabi smo, ali nam Ramazan ulijeva pouzdanje, ulijeva nadu, ulijeva snagu, ulijeva tu duhovnu vodu, ulijeva tu duhovnu hranu da možemo da izdržimo dušom. Pored svega što kod nas dešava, Allah daje da će to ulijevanje, ne, pazi, nešto nam Allah ulijeva. Kao što postoji, braći i sestre, to mi je namjer da samo podijelim, kao što postoji duhovna voda i piće, odnosno fizička voda i piće, koje idemo, postoji i duhovna voda i piće. Ne možemo samo misliti kad čitamo prijevod Kur'ana, kada Allah spominje vodu, da samo mislite na ovu vodu, dunjaličku vodu. Nek vam na um padne duhovna voda. Koja voda? Ona voda koju te Allah napoji, nevidljiva je to voda, ali te Allah napoji kad postiš. Allah te napoji kad klanjaš. Allah te napoji kad traviš. Znam traviš sat vremena, znaš no klanjaš, pa ti nešto lijepo kasnije. Čekaj, lijepo ti je kao da se napio vode. Bilo koji gest koji uradiš, no, a Allaha se sjetiš, Allah te napoji tom vodom. Bismillah kad kažeš napiješ se vode, ona je dakle voda za tijelo, a bismillah je za dušu. E ova voda, da samo podijelim jedan ajet, direktno se odnosi dakle na duhovnu vodu. 11. ajet sure El-Anfal govori se o bedru. Pa govori se o bedru, kako je Allah dželešanuhu u ashabe ulio vodu. Ulio vodu koja je od njih nešto uradila. Napojio je Allah vodom. Evo taj ajet. Kad je Allah učinio da se rad sigurnosti svoje u san zavedete, Allah je dao da oni malo zaspu. I zamisli da se zaspu pred bitku koja straš, šta, kako. Svoj mi je jedan alim preselio da ga Allah nagradi, nešto, kaže on, u onom komuničkom stanju kada je bilo, pa je bio optuživan, pa ono pozivan na razgovor, naš, u onom, naš, tamo. I onaj, u čekonci je bio, i sad tamo, da li je kriv, ako bude, da ga optuži, zatvor. Ako ne optuži, znaš, tako, to je zatvarlo, radi se o ljudima koji su vjerski djelovali. I on u čekonci bio i nakon ono, dok čeka i uzeo učio ajetu kursiju. Dok je čekao, jednom, dva put, tri put, 50 puta, znaš, ono, i kako učio ajetu kursiju zaspao. Znaš, učio si zaspao, znaš, i salavate, na primjer, znaš, i zaspao. I došli stražari po njega, ovaj spava. Ma nije on kriv, puste ga kaj. I pustili ga, znaš, samo da što je zaspao. A, vjernik je rahat, samo se Allaha boji. I kad ti pokažeš dakle, da si plašljiv pred ljudima, on i primijeti da si ti kriv nešto. Dakle, znaš, no, e, zato Allah kad ulije snagu u tebe, ne bojiš se ljudi, samo se gospodara bojiš. Braći, sestre, malo se pomijete naprijed. Imamo ovdje, dakle, dole na ulazu, hladno je, znaš, iako je april, hladno je. Prišta, još malo. Da s ovim ajetom završim pa ćemo dovu oko ovog dana. Ta voda koju je Allah dželešanu duhovna, koju je Allah dželešanu napojio ashabe pa su imali snagu, imansku snagu, evo ovdje. Prvo Allah da oni zaspu i kaže Allah, s neba vam je spustio kišu, vodu, da bi njome, pa stajte, da bi njome očistio i da bi od vas odstranio šejtanovo uznemiravanje. Jel se može ostraniti šeitan uznemiravanje ovom vodom? Ono napote šeitan, imaš sihre, pođeš da kupaš. Ha.
ne može, moraš uzeti malo Kur'ana. Jer jedno od naziva Kur'ana je voda. Hadijski naziv Kur'ana je ma'un, voda. Kur'anski su zikr, rekli smo. Kitab, Furkan, Kur'an. Hadijski naziv Kur'ana, jedno od naziva je ma'un, voda. Kad Kur'an učiš, ti si došao da se malo napojiš. Evo, ovom vodom, kaže, odstranio šeitanovo uznemiravanje od njih. Druga stvar što je to vodom uradio, da bi vaša srca učinio jakim, da bili jaki. I treća stvar, njome, kaže, je učvrstio korake vaše. E, to je ta voda. Pa mi molimo Allah dželešanuhu da nas ovim postom, ovim druženjem, Kur'an i Kerimom i iftarom napoji vode dunjalučke, a napoli vode ahiretske, duhovne, i da bude preporod naših duša. Amin, ja rabbel alamin. Pošto je pred iftarsko vrijeme, a dobro znate hadis da se pred iftar prima, to nećemo spominjati, mi ćemo ako zajedno proučimo dovu, pa dignemo ruke. Amin, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. O Allahu, molimo ti, ti nam oprosti, ti svoje koje prašaš. O Allahu, ti nam smiluj, ti znaj milostivi. Allahu, molim ti nas obskrbi tvojom obskrbom. Allahu, je ti tvoja obskrba najbolja. Allahu, ti nas nahrani i napoji. Allahu, jer zbog toga i postimo, želeći da nam ukažeš na duhovnu hranu i piće. Pa nas Allahu napoji na hrani. Allahu, molimo te, Gospod, ti nas ojačaj u vjeri. Allahu, ne dozvoli da zalutamo sa pravoga puta. Allahu naš, mi smo svjesni da griješimo, ali smo svjesni tvoje milosti. Svjesni smo da je ona veća od naših grijeha, pa te molimo, oprosti nam. Allahu, popravi naš stanje, popravi naše vođe. Prosvijetli nam, Allahu, razum i srce naše. Allahu, molimo te, uputi naš djecu na pravi put. Allahu, molimo te, uputi nas da radimo ono što je najispravnije. Allahu, molimo te, obskrbi nas tvojom ljubavlju. Obskrbi nas dijelom kojim ćemo steći tvoju ljubav. I obskrbi nas ljubavlju prema onome ko tebe voli. Allahu naš, molimo te, budi zadovoljan sa nama. Nemoj dozvoliti da se raziđemo sa ovog mjesta da nam grijehe ne oprostiš. Allahu, mi dobro znamo da primaš u ovom trenutku dove, pa te molimo, Allahu, svim onima koji te mole u ovom trenutku postanačima, primim dove, Allahu. A posebno onima koji mole te radi zajednici i za zajednicu. Premilostiv Allahu, molimo te, onaj koji je bolestan, ti ga izliječi. Onaj koji je pod dugom, ti možda ga vrati. Onaj koji ima bilo kakvu potrebu, a tom potrebom želi tvoje zvojstvo, Allah, ti mu to stvari daj. Allah, onaj koji ima bilo kakav ispit od dunjaločki ahiretski, Allah, pomozi mu da ga položi. Allah, onaj koji želi da se vjeri vrati, Allah, ti ga uputi. Allah, onaj koji ima smetnje u braku i onaj koji ima smetnje u osnivanju braka, Allah, nurom ovoga posta ti mu otkloni te smetnje. Allah, molimo te, daj nam da budemo tvoji svjedoci na oba svijeta. Allahu, molimo te, uputi nas na dobro. Allahu, evo mi dižemo ruke i znamo i vjerujemo da ih prazne vratit nećeš, pa te molimo, Allahu, primi od nas. Spusti ljubav i razumijevanje među nama. Allahu, molimo te, izbaci iz naših srca sve ono što nas remeti u zdravoj komunikaciji, oholo, zavidnost, ljubomoru i sve ono što mi ne znamo od svih bolesti koje imamo. Premilostivi Allahu, molimo te, oslobodi nas okova, tegoba, depresije i svega onoga što uznemirava. Allahu, molimo te, povećaj nam ljubav jednim drugim, razumijevanje jednim prema drugima. Allahu, molimo te, zaštiti nas od svakog zla, vidljivog i nevidljivog, od zla dušmana, zavidnika i posebno oni koji žele zlo ovoj zajednici. Allahu, nurom Ramazana, nurom posta, zaštiti nas od svih onih koji žele zlo zajednici. Premilostivi Allahu, molimo te, napoj nas svječnog izvora. Daj nam snage da ukoliko smo u komunikaciji loši, zamjerke neke imamo, Allahu, daj nas prvo da halal jedan drugima. Molimo te, Allahu, prosti nam, primi od nas. Taqabbal minna bi hurmeti al-Fatiha.